عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا مما يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. قال الله تبارك وتعالى في كتاب كريم: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال الله تبارك وتعالى في آية أخرى: يا أيها المدثر كن فأنذر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديثه: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق رسول الله، صدق حبيب الله، أو كما قال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Zahvala pripada samo jedino uzvišnom Allahu, milostivom, samilosnom, vladaru dana sudnjeg, i neka je salavat i selam na posljednjeg Allaha, poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga braćo i cijenjeni džematlije, mi se nalazimo u mjesecu Rabiul Awal, mjesec u kojem je rođen i u kojem je preselio posljednji Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. S obzirom da se nalazimo pri kraju ovog mjeseca, želio sam simbolički danas hutbu da posvetim tematici o posljednjim trenucima u životu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, iz kojeg mi muslimani uzimamo pouke i poruke, jer svaki događaj, svaki njegov pokret je pouka i poruka nama. Draga braćo, u kojem god vremenu da su ljudi živjeli i sa kojim god problemima da su se susretali, uvijek su mislili da nema gorijeg, uvijek su mislili da ima najteži. Prije 1400 i više godina u bezvodnoj pustini, draga braćo, ljudi su mislili da je do čovečanstvo dotaklo dno. Živa ženska djeca su se ukopavala. Babu je bilo sramota kad dobije kamu se rodi čerka. Vladao je plemenski običaj. Vladao je zakon jačijeg. Svako selo, svaki zaseok je imao subhanala svog Boga kojeg su obožavali. I onda je Allah subhanahu wa ta'ala وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةَ لِلْعَالَمِينَ iz milosti svoje poslao čovječanstvu Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da ih tada, a i nas sada, izvede iz tmine na svjetlo. Draga braćo, njegov otac je preselio prije nego se on rodio, a majka, on nije dočekao punoljetstvo sa njom. Zatim je o njemu brigu preuzeo njegov djed, koji je također brzo preselio. A zatim je o njemu preuzeo brigu njegov amidža, koji je također preselio. Odrastajući, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bavio se stočarstvom da bi preživio. A zatim bavio se i trgovinom. Bio je vođa karavani. Vremenom je izrastao u prekrasnog, prelijepog mladića. A njegovi sunarodnjaci zbog njegovog povjerenja i poštenja prozvali su ga El-Emin, odnosno vjerljivi. U tim trenutima u njega se zagledala Hatidža radijallahu anha, koja ga je zaprosila, zatim istupila sa njim u brak. U 40. godini, braćo, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se osamostalio u pećini Hira, gdje Allah subhanahu wa ta'ala šalje Meleka Džibrila da mu dostavi prvu objavu: uči čitaj u ime gospodara svoga koji stvara. A zatim Allah subhanahu wa ta'ala mu objavljuje jedne ajete koji su jako specifični. I Allah kaže: ja ihl mudafir kum fandi. O ti umotani, o ti pokriveni, ustani i opomini. Ovim ajetima Allah subhanahu wa ta'ala govori našem poslaniku sallallahu alaihi wa sallam: kao za tebe više rahatluka nema, od sada počinje tvoja misija.
Pozivao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem mekanske mnogoborce, svoju rodbinu u islam. Neki su prihvatili, ali velika većina njih odbila. I normalno osjećali su se ugroženim. I onda su ga dojučerašnji prijatelji i familija istjerali iz grada njegovog rođenog Mekije. Ali je Allah subhanahu wa ta'ala spustio milost na stanovnike Medine, koji su ga prihvatili objeručke i svoje voljno. Pazili su na njega bolje nego što pazi na svoje očeve i na svoje majke. Neki su, braćo, sa njim ratovali i tom prilikom su šehidili. Bilo je lijepih trenutaka u životu sa njim. Zamislite, draga braćo, da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem imam u mihrabu, a da vi klanjate iza njega. Ili zamislite da zajedno sa njim podižete džamiju u Medini. Ali, draga braćo, sve što je lijepo na ovom svijetu prolazno je. Sve dok do trenutka kada ko Bog da mi muslimani uđemo u džennet u kojem ćemo vječno boraviti. Tako je došlo vrijeme i da poslanik sallallahu alejhi ve sellem preseli sa ovog svijeta. Ashab ibn Abbas radijallahu anhu je sjedio u Mekki, igrao se sa kamenšćima. A vi znate, draga braćo, da postoje ljudi koji na različite načine iskažu svoja osjećanja. Čovjek, recimo, ima ljudi koji su, kad su nervozni, pa se on češe po obrvi ili se češe po kosi. Ima ljudi koji kad su nervozni nogama crtaju šare neke na podu. A Ibn Abbas radijallahu anhu sjedi u Mekki i igra se sa kamenšćima. Njemu nije do igri. Njemu je do onoga što priča ostalim ashabima mlađoj generaciji. Pa kaže Ibn Abbas radijallahu anhu ostalim ashabima: "Jaumul hamiz wa ma jaumul hamiz." Ah, taj četvrtak. A znate li vi šta se desilo u taj četvrtak? Zal maradi fihi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Tog dana je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem osjetio velike bolove. Od čega, braću? Osjetio je bolove od konzumiranja mesa ovce koju je jako volio, plečku da jedi. Jer je jedna jevrejka otrovala to meso. On je odmah osjetio da nešto nije u redu sa tim mesom, ispljunuo je meso nazad. Međutim, u njegovoj pljuvački je ostala određena doza otrova koju on ipak progutao sa sobom. I tog dana, tog četvrtka, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem osjetio je mezarje poznato medinsko mezarje Beqija. A posle toga obišao je šehidsko mezarje na Uhudu. Nije lijepo, draga braćo, da čovjek ode sa ovoga svijeta tek onako, a da se ne halali sa svojim prijateljima i da obiđe one ljude sa kojima se družio na dunjaluku. Iza života, ako Bog da, prouči barem još jednu dovu više za njih. Ako ti Allah subhanahu wa ta'ala podari neke znakove, neke išarete da je tvoj kraj blizu, onda obvezno, draga braću, posjetimo naše poznanike. Trebamo uputiti koji nasihat više za one koji nasihat žele čuti. Kada je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sa tog četvrtka vratio kući, osjetio je da nešto nije u redu sa njim. I odmah je znao o čemu se radi. Otišao je tada u džamiju i održao je govor koji nikad ni prije toga, a ni posle toga nije održao. Obratio se ashabima riječima: "O ljudi, ja odlazim svome gospodaru." Enes radijallahu anhu ukazuje da nije bilo, kaže, ni jednog čovjeka tog dana u džamiji koji nije spustio svoje ruke, svoju glavu među sva koljena i pokrio rukama svoje lice i plakao. A zatim se Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem vratio u svoju kuću i zatražio je od svojih žena da mu dozvole izum da posljednje dane svog života provede u sobi Aiše radijallahu anha,
što su mu one i dozvolile. Ponedeljak je nastupio. Dan kada je preselio sa ovog svijeta najljepše biće koje je ikad hodilo ovom zemljom. Medinom je u tim trenucima, braćo, zavladala velika panika. Ljudi nisu vjerovali. Čovjek kada ne želi vjerovati u neku informaciju, on izmišlja hiljade, stotine razloga da bi opravdao svoje mišljenje. Pa tako su i ashabi radijallahu anhuma djelovali u tom trenutku. Pa kaže, neki bi stali, ukopali bi se u mjestu kad bi čuli tu informaciju. Neki bi sjedli i plakali. Neki bi, kaže, samo stajali i niko ni sa kim nije pričao. Kad su čuli informaciju da je na budući svijet preselio Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Omer radijallahu anhu je ušao u džamiju i počeo je mahati sabljom. Pa kaže, ko kaže da Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, odrezat ću mu glavu ovom sabljom. Braćo, moram napraviti jednu digresiju da onim ljudima koji možda ne znaju ko je Omer radijallahu anhu, navedem vam samo jedan primjer kakav je on bio insan, kakav je on planina bio. Kaže, on je molio Allah subhanahu wa ta'ala kad je bio halifa da mu podari šehad. Pa su mu ljudi govorili, Omere, kako ćeš ti biti šehid, ti si halifa, dakle ti se brinješ samo o državi, non stop si u džamiji ili su u kancelariji državnog, kako ćeš ti biti halifa? On kaže da će dragi Allah. I postavlja se Omer radijallahu anhu sa jednim vatropoklonikom po imenu Firus Ebu Luglu. I pošto je Firus Ebu Luglu bio kukavica, nije smio stati kao muškarac pred Omer radijallahu anhu i reći mu, slušaj, ja i ti imamo problema, ajde ja i ti to riješimo kao muškarci. Nego on otišao u svojoj kući, uzao jednu sablju i po njoj sipao otrov i govorio, ubiću ga. A pošto su obično tako ti ljudi kukavice, on tamo uzeo dvostruku sablju, dvije sablje napravio od jedne i rekao, ubiću ga, i sipao ono otrov, ubiću ga. I čekao je da Omer radijallahu anhu zanijeti u mihrabu da kaže Allahu ekber. Zašto? Zato što je takav Omer bio. Kada je istrčio on pred Omer radijallahu anhu nije pustio svoje ruke, nego je pustio da ga ovaj čovjek sasjeći. I sasjeko ga je. Tom prilikom bježeći iz džami, 14 još ashaba radijallahu anhuma je Firus Ebu Luglu sasjeku. Niko nije preskidao namaz. Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhu koji je bio u prvom safu i stupio jedan korak naprijed, završio je namaz. A zatim su uzeli Omer radijallahu anhu i odnijeli ga kući. Govorili su, nemojte da izgubi svijest, ako izgubi svijest, to je gotovo. Pa su mu, kaže, dali da popije malo mlijeka. Omer radijallahu anhu, kako je popio mlijeka, tako izašlo kroz njegova crijeva. Onda Ibn Abbas radijallahu anhu kaže, ja znam šta će ga probuditi. Pa kaže, Allahu akbar, Omer, je vrijeme za namaz. Omer radijallahu anhu dolazi sebi, budi se i kaže, la imana salata lahu. Nema imana u onom čovjeku koji nema namaza. Taj čovjek umiri. Njegova crijeva su vani. I on govori, nema imana u čovjeku koji nema namaza. Kakav je tu musliman bio? Kakav je tu planina bila? Međutim, kad je čuo da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, nije mogao da dođe sebi. Nije mogao da vjeruje to. Pa kaže, ko mi kaže, aš ga sasjeći sablju. Čovjek za života obeća mu džene. Čak šta više govorio je, kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao kao Musa alejhi selam i vratio se za 40 noći. Tako je on u tim trenucima djelovao. Ebu Bekr radijallahu anhu, čovjek koji je bio još veća planina od Omer radijallahu anhu, tog dana nije bio u Medini, bio je ponedjeljak. On je bio u nedlju sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i vidio da on dobro. Taj dan nedlju Allahov poslanik je obavio namaz u džematu kao imam. I on je otišao u svoj palmovnik u blizini Medine. I tu je radio određene poslove vezane za palmovnik. Kad se najveće vratio, zatekao je takvo stanje u Medini. Onaj čovjek sjedi i plaće, onaj čovjek stoji, onaj čovjek ukopuo se, ništa, niko ništa. Vidio je Omera kako govori te riječi koje sam malo prije naveo. Pa Omer, pa Ebu Bekr radijallahu anhu pita ostale sahabe, šta je bilo? Šta se desilo?
a on im odgovoriće da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio na budući svijet. Draga braćo, kada govorimo o Ebu Bekru, on je također planina čovjek, musliman bio. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kada bi se stavilo iman svih ljudi, svih ashaba pa do danas naših muslimana, na jedan tas vage, a na drugi tas vage, Ebu Bekru radijallahu anhu iman, Ebu Bekru iman bi prevladao. Nije džabi, u Mekki dok su bili, dva puta dnevno Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem posjećivao Ebu Bekra. I Omer je tad bio musliman, ali nije njega dva puta dnevno posjećivao. Zatim, draga braćo, nije džaba Resulullah sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžru iz Mekke u Medinu zajedno sa Ebu Bekrom. Mogao je birat svog saputnika, ali izabrao Ebu Bekra. I onda je Ebu Bekr stao kada je vidio situaciju u kojoj se nalaze ostali ashabi, vidio tu tugu, tu bol, onda je stao i rekao: Allahu musta'an, Allahu pomozi. Ovo je, ovaj glagol je ijake na'budu wa ijake nesta'in, samo tebe obožavam i samo tebe pomoj tražim. Allahu musta'an, Allahu pomozi nam. Allahu pomozi nam da živimo radi tebe i da umiremo radi tebe. I pomozi nam, gospodaru, da radi tebi prihvatimo sudbinu i onu koja je gorka. A zatim je rekao: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Svi smo mi Allahovi, svi ćemo se Allahu vratiti. A zatim je ušao u poslanikov sallallahu alejhi ve sellem sobu. Otkrio je njegovo lice, a zatim je rekao: draži si mi i od oca i od majke, u Allahu poslaniće. O, kako si divan bio dok si bio živ. O, kako si divan danas kad si preselio. Smrt koju ti je Allah odredio, ti si je danas iskusio. I nećeš je više nikad iskusiti. Ebu Bekr radijallahu anhu sam ostaje u sobi. I on priča, svanom priča sa Allahovim poslanikom koji je preselio. Jer on miriše njegov zikr, njegova vjera, njegov jekin. Njemu miriše i kad je on sam sa njim, on plače. Zašto? Zato što on znao da će biti halifa. Znao je da će biti halifa. Onaj ko je mijenio Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u mihrabu dok je on bio živ, bit će i halifa nakon preseljenja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato je on pred ljudima pokazao smirenost. A pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem pokazao svoje pravo lice, kad su ostali sami. Bilo je njemu teško, ali se morao suzdržati. A zatim je Abu Bekr radijallahu anhu izašao pred narod i rekao: o narode moj, onaj koji je obožavao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, neka zna da je on preselio. On je bio Allahu, on je bio čovjek kao mi, ali on je bio Allahu poslanik. A neka znate da onaj koji vjeri u Allah subhanahu wa ta'ala, da on uvijek živ, jedini živ i vječni. I netugo nakon toga Ebu Bekr radijallahu anhu je izabran za halifu i obavio je kao imam dženazu Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Postoje određene braćo stvari koje mi muslimani iz preseljenja Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem moramo sebi uzeti za pouku i poruku. Jer sve što Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao, radio, uradio, šutnjom odobio, sve je to objava od Allah subhanahu wa ta'ala i sve je to sunnet koji smo mi dužni u onikoj mjeri koliko mi možemo prihvatiti da sami sebe ne slomimo slijediti. Prva, draga braćo, pouka i poruka iz preseljenja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste: la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allah. Draga braću, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je osjetio da će preseliti na bolji svijet i zato je tražio da provede svoje posljednje trenutke svog života na dunjaluku u sobi Aiše radijallahu anha. I ona je se hvalila posle Allahu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je umro na mom krilu. On je osjećao to. I draga braću, kad čovjeka boli zub
I kad on treba da ide doktor da izvadi zub, on ne ide pjevajući doktor. Ne ide pjevajući doktor. Kad zna da mu valja klješta, potvrti usta, ne ide pjevajući, nego ga boli. A Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prije svog preseljenja uvijek govorio la ilaha illallah, izgovarao je la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dakle, to je prva pouka iz preseljenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I neka znate, draga braćo, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvijek za svog života, kada bi mogao uputiti dovu za nekoga, tražio da uputi dovu za njega. Ne bi nikoga proklinjao. I prije nego što je preselio, dolaze ashabi radijallahu anhuma i žale se na pleme Sekif i kažu: Božji poslaniće, ne možemo im ništa, ubiše nas svojim strijelama, učini dovu, prokuni ih. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podiže ruke i kaže: Allah uputi ih u islam. I Allah subhanahu wa ta'ala prihvaća tu dovu i svi iz plemena Sekif prihvataju islam. Međutim, malo prije preseljenja na budući svijet, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allah prokleo Jevreje i kršćane. Pa ga ashabu pitaše: Božji poslaniće, zašto? Zašto da Allah prokune Jevreje i kršćane? A on im odgovori: jer su od mezarja svojih poslanika pretvorili u bogomolje, u turbeta. Ovo je, draga braćo, još jedna pouka. Nažalost, mi danas vidimo da mnogi ljudi iskorištavaju ljudsko neznanje, nečiji bol, i žive od toga. Sagrade turbe i koliko ubaciš, toliko će ti biti na fakalu. I onda ti sad biraš jednog brata, hoćeš jednog dede ili će sedam braće, sve zavisi koje je beričatlije. Zato, draga braćo, iz ovog hadisa, neposredno prije smrti, moramo uzimati pouku. Dakle, samo la ilaha illallah. Samo je Allah Bog. I samo od njega pomoć i pobjedu traži. Još jedna pouka i poruka iz smrti Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste, draga braćo, da mi muslimani ne se moramo vezati za principe, a ne za ljude. Trebamo se vezati za principe, a ne za ljude. Ovo je Ebu Bekr radijallahu najbolje shvatio. I zato je rekao, izašao pred narod i rekao: ovo narode koje je vjerovao u Muhammeda, neka zna da je Muhammed preselio. A onaj ko vjeruje u Allaha, neka zna da on živi i vječno. Zato, draga braćo, čujemo, nažalost, mnogo danas loših stvari od ljudi. Kaže, kad vidim ko sve ide u džamiju, ja neću da idem u džamiju. Ili čujemo čovjeka, ode imam, bio imam dugo godina u mihrabu, držao hudbe, bio imam, bio učio djecu. Kad on ode, kaže, ne da idem više u džama, zato što nema njega ko hoće. To jedan musliman ne smije sebi dozvoliti. Jer mi se muslimani vezujemo za principe, a ne za ljude. Vezuj svoje srce za džamiju. Vezuj svoje srce za svoje mjesto gdje ti klanjaš. A nemoj se vezati za ovog efendiju, za onog efendiju i tako dalje i tako dalje. Još jedna od pouka i poruka iz preseljenja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste, draga braćo, da nikad ne smijemo tražiti ništa jedni od drugih. Kako to povezujemo sa smrću Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Neposredno, malo prije nego što će Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preseliti na budući svijet, Abdurrahman bin Ebu Bekr radijallahu anhu, Abdurrahman sin Ebu Bekra, Išin brat radijallahu anha, ulazi u njenu sobu i čisti mi svakom zube. Čisti mi svakom zube. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem leži na Išinom krilu i gleda u njegov misvak. A ga nije zatražio. A njegova žena, koji ko zna čovjeka, zna ga žena, vidla je šta on hoće. Pa ga pita: Božji poslanicu, hoće da ti pripremim misvak. On je klimnuo glavu i ona lije počistila misvak i on je očistio svoje zube. Taj čovjek ide na bolji svijet, a čisti svoje zube. Zamislite kako mi muslimani koji smo danas živi,
tek treba da se brinjemo o svojoj čistoći. Nemoj to nikad zaboraviti. I još jedna od pouka i poruka iz preseljenja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jesu njegove riječi koje je izgovorio neposredno prije nego što je preselio na budući svijet, a to je as-salā wa mā malakat aymānukum. Namaz i oni koji su vaše posjed, vaše žene, vaše djeca, vaša familija i tako dalje. Braćo, interesantno je as-salā. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori, nije vezao ni jedan glagol za namaz. Nije rekao, eto mi sala, klanjajte namaz. A klanjaj, završi, kako sad hoći, posle namaz. Nego rekao, e sala, dakle, čuvajte namaz, čuvajte skrušenost, čuvajte iskrenost. Ne, assalamu alaikum, assalamu alaikum, i odmah vadi telefon i šalta. Nije ni izgovorio, tri puta je stakrila, već je on ušao na fejl. Ne smije to jedan musliman današnjem vremenu sebi dozvoliti. E sala, namaz. Sve u vezi namaza. Sve u vezi namaza. Od abdesta do izlaska iz džamije. I oni, kaže, koji su u vašem posjedu. Moramo se, draga braćo, dobro paziti na ljude koji se okružuju oko nas. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas ako Boga uvede u džennet, u društvo zajedno sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, sa Omerom radijallahu Ebu Bekram radijallahu i svim ostalim ashabima. Amin. Alhamdulillah, hamdan kamilina, wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in, ta'zima li nabihi wa takrima li fakhamati šehni šarefi safin, fa qala azza wa jalla min qaili muhbira wa amira, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد